operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Dobri uslovi za vožnju i uglavnom lepo vreme koje nas očekuje za dane vikenda s temperaturama oko 25. podeljka doneće više vozila na pojedinim putevima ka našim omenjenim izletištima i vikend naseljima. Informišite se pre polaska na put o alternativnim putnim pravcima, vozite oprezno i poštujte postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog održavanja autotrke 7. reli Mionica, saobraćaj će danas biti obustavljen na deonici Valjevo-Brežđe od 8 do 15 časova, kao i na deonici Brežđe-Srasla Bukva u periodu od 8 do 17 časova. A podsjećamo sve vozače koji planiraju put ka Divčibarama da su uključenja i isključenja na petlji Lajkovac u funkciji. Zbog radova na zameni hidroizolacije mosta Beška, koji se nalazi između Kovilja i Beške na autoputu Beograd-Novi Sad, saobraćaj se odvija prilagođenom brzinom dvosmerno smerom autoputa koji vodi ka Novom Sadu, dok je suprotan smer ka Beogradu zatvoren. Do 8. jula radi se i na rekonstrukciji dela puta Inđija-Stara Pazova, pri čemu je saobraćaj obustavljen. Alternativni pravci su Inđija-Putinci i Putinci-Stara Pazova. Podsjećamo vozače da je petlja Ruma zatvorena za saobraćaj, a kao alternativna koriste se isključenja Sremska Mitrovica i Pećinci. Ujedno podsjećamo i na radove koji se izvode na regionalnom putu između Prhova i Šimanovaca, a zbog kojih se vozila kreću usporeno s obzirom da je u toku zamena asfalta. Do 31. maja izvode se radovi na pojačanom održavanju kolovozne trake na delu autoputa E75 petlja Aleksinački Rudnici petlja Aleksinac. Na petlji Aleksinački Rudnici otvoreno je isključenje sa autoputa iz pravca Niš. U toku su radovi na pojačanom održavanju na magistralnom putu Novi Pazar-Raška, a radi se i na izgradnji obilaznice oko Novog Pazara, zato se na celoj ovoj deonici saobraćaj odvija usporeno. Prema informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, na putničkim terminalima nema zadržavanja vozila. I na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.